Prekidom u drugoj rundi, pirotski bokser Saša Nikolić pobedio je Veljka Stankovića iz Kragujevca i plasirao se u polufinale prvenstva države koje se održava u Pirotu. Nikolić je dominirao, pa je sudija u ringu bio prinuđen da prekine borbu. Super, prezadovoljan sam, neko vreme nisam radio to. Da sam lagani malo krenuo, ali srce najbitno. Večeras u poslednjoj polufinalnoj borbi Nikolić boksuje protiv Petra Popovića iz Beograda. Finalne borbe su sutra. Program u Hali K počinje u 12 sati. U 21. kolu zone Jug, Tanas Korajić je juču u Pirotu igrao nerešeno 1-1 sa ekipom Mladost iz Medoševca. Gol za Top G je postigao Đurić, za goste Stanković. Dali smo sve od sebe, izašli smo u sastavu u kom smo mogli, zbog povrede, zbog suspenzija. I jednostavno, videli ste danas jedna tvrda utakmica, protivnik težak, disciplinovan u odbrani i nismo mogli da probijemo taj njihov bedem. Primili smo gol iz naše greške i jednostavno u drugom poluvremenu, osim te prečke, nismo mogli da stvorimo još neku izglednu šansu i da damo gol. Najrealniji rezultat je 1-1. Već sutra u 22. kolu Tanas Korać gostuje u Leskovcu gde se sastaje sa ekipom Sloge. Drugi pirotski zonaš, Jedinstvo, u nedelju od 11 sati igra na svom terenu sa ekipom Jablanice iz Medveđe. U 18. kolu Super B lige rukometašice Pirota u nedelju od 18 sati igraju Hali K sa ekipom Železničara iz Inđije. Rukometaši Pirota gostuju sutra u Aleksincu gde se sastaju sa istoimenom ekipom. U poslednjem kolu druge lige košarkaši Pirota sutra od 19.30 igraju u Hali K sa ekipom Zdravlja iz Leskovca. U predigri od 17 sati u poslednjem kolu play-offa prve B lige košarkašice Gimnazijalca dočekuje ekipu Mileševki iz Prijepolja. U ponedeljak 15. aprila klub malog fudbala Pirot u 19. kolu druge lige dočekuje ekipu Požarevca. Susret počinje od 19 sati. U derbiju regionalne lige Sever, lider prvenstva, futsal klub Pirgos, od 20.30 takođe u Hali K igra sa ekipom Gvozdeni Puk iz Niša.